Naravno da tema svakog specijala mora biti naš predsjednik, kojeg u zadnje vrijeme zovu Zokica, Puko Kokokica. Naime, uvijek je problem kad je čovjek besposlen. Ali nije on besposlen kao ja koji 15 godina gledam kroz prozor nezaposlen, nego on prima plaću i to nemalu plaću, a ništa ne radi ujutro malo u glatkog i oštrog brašna zamuti pa pojede palačinke i onda cijeli dan kreće u svađu. Najnovija svađa je sa šveđanima. A počelo je tako što je naš kokica prijetio fincima i švedima da će se on suprotstaviti njihovom ulasku u NATO jer da se mora promijeniti izborni zakon u Bosni i Hercegovini. Prvo je ozbiljno pitanje je zašto bi se gospodin Milanović bavio Švedskom i Finskom i NATO paktom jer on ne odlučuje o tome, odlučuje sabor. Dakle, sabor mora odlučiti je li zato da Finska i Švedska uđu u NATO. Drugi problem još veći je tko je naš Kokica da on po Bosni i Hercegovini odlučuje o nekakvim izbornim zakonima. O tome odlučuju Bosanci, a njih je, kao što znate, su tri konstitutivna naroda, među njima i Hrvati. Naš Kokica nije predsjednik Hrvata u Bosni i Hercegovini, oni imaju svog predstavnika. To što izborni zakon možda nepošten, jer dobar dio muslimana bira hrvatskog predstavnika, ali o tome su odlučivali neki drugi u Dejtonu prema tome kako su odlučili, tako sad je. U svakom slučaju ponavljam, Bosna i Hercegovina ima svoje institucije sustava i ne treba im nikakav kokica da on vodi brigu tuđu. E sad, kad je počeo prijetiti Fincima i Švedima, javio se švedski europarlamentarac i rekao je mi smo članovi Evropske unije. To što nismo NATO-a NATO, ne znači ništa, jer mi masnim parama plaćamo fondove Evropske unije, pa ako će neko e, maltretirati Švedsku i neće dati da ona uđe u NATO, mi nećemo dati naše pare nekima. E sad, naravno da to kokicu ne pogađa, jer kokica ima 25.000 kuna plaće i brige njega. Mene koji 15 godina ne radim i te kako brine da ne bi Švedi stvarno zatvorili pipu, jer je ovako sam jadan, gladan, bjedan, ponižen, cenzuriran u ovome što pričam, pa je meni i te kako bitno da iz Evropske unije dođu nekakve pare i da probamo se izvući iz užasa u kojem se nalazimo. A kako je naš Zoka već jako dugo vremena prgav, svadljiv, pa je Austrijancima ni manje ni više rekao da su nacisti, što je nešto prestrašno u Austriji. Pa je naš ambasador morao ići na šamponiranje i tako dalje. Bosancima je rekao da smrde, da se ne peru, da ne znaju šta je parfem i sapun. A evo sad cirkusa sa Fincima i Švedima. Pa je on jeli, u svom stilu rekao da je taj europarlamentarac islamofobi, ne znam šta sve ono je izjavio, puste uvrede, bacio i tako dalje. Ono što je činjenica je da je taj europarlamentarac parlamentarac konzervativac i on se protivi migranskoj politici na način koja se provodi u Švedskoj ali nije islamofob dakle o svakoj temi smije se i mora razgovarati pogotovo u Švedskoj prema tome to se naše Kokicu ne tiče što se u Švedskoj priča druga stvar da li je premijerka Švedske islamofobkinja naime ona je progovorila o činjenici da je dosta migranata islamske vjeroispovijesti došlo u Švedsku, da nisu naučili švedski, da ne idu u škole i da se bave kriminalom. To je opće poznata stvar. Dakle, onaj koga zanima, neka pročita šta je izjavila premijerka. Naravno, ja ne opravdavam budaletinu koji je hodao pa pa, tamo po Švedskoj pa palio kurane. To je duboko uvredljivo. Ali ovo drugo, da se ne ide u školu, da se nije naučio švedski jezik, da se bave kriminalom, pa to je činjenica. Imamo mi primjere, ja znam obitelj. Cijelu obitelj zna. Čovjek otišao je prije 100 godina u, u Njemačku, nije naučio riječ njemačkog, otišao je u Švedsku, umro u Švedskoj nakon ko zna koliko desetljeća. Ni riječi švedskog naučio nije. On se družio s našim Balkancima i odbijao prihvatiti Švedsku kao zemlju. Pa ne možeš ti odbijati Švedsku kao zemlju i očekiva da će tebi neko dati socijalnu pomoć, da će se e, brinuti za tvoje lječenje, da će, ne znam, školovat tvoje djete, a da ti istodobno tu Švedsku odbijaš. To nije mala stvar. Što se dogodilo? Pa opće je poznato, ja sam vrijedan čitač šve, švedskih krimića, postoje nekoliko šveđana pisaca koji su se specializirali za opise kriminala srpske mafije u Švedskoj. To su činjenice. Pazite, ne bi ljudi pisali romane, postali svjetski poznati da ta srpska mafija u Švedskoj nije svemoćna. Dakle, neće isto tako da nauče jezik, bave se kriminalom i prave problem Švedskoj koja ih je ugostila jer je gostoprimljiva zemlja, jer je liberalna, jer je demokratska. Dakle, o tome se radi. Tu se ne radi ni o kakvoj islamofobiji. Naravno, da svaka zemlja ima pravo raspraviti, ok, dolaze ljudi, zašto bi njih maltretirali, zašto bi mi njih ponižavali, ali oni moraju se jednostavno prilagoditi našem životu, našim uvjetima. To ne znači da ćemo ih maltretirati, da ćemo im onom, onemogućiti svako njihovo pravo manjinsko. Ali, brate, mili, pa moraš se uklopiti u zajednicu, pa kako će živjeti ono, pa kako ćeš doći doktoru i objasniti mu što ti je ono, ako ne znaš beknut, hrvatski, na primjer. A luda je sreća što su Zokica i Kokica lijepo sredili ovu zemlju u zadnjih deset godina dok su bili premijeri, pa nemamo nikakvu ekonomiju, pa smo propast Evrope i sramota i bruka te Evrope, pa onda nitko kod nas ne ostaje, niko se ne trga da bi previše u Hrvatskoj ostajao. Svi gledaju da odu na zapadne bogate zemlje, uključujući i tu Švedsku, a Zokice i Kokice su Hrvatsku uveli u srednji vijek, mi jel te bavimo se samo turizmićem i onda ko ovi plemena po, po Amazoni plešemo ono uz vatru i molimo Boga da ne padne kiša da bi terase ugostiteljske radile da bi se nešto zaradilo jer ništa drugo nema. Šta imamo? Industriju? Šta? Gdje ko radi? Što imamo? Škole neke? majte, moli vas, pa ne bi milijuni po ljudi bilo gladno i ne bi 450 tisuća ljudi otišlo trbuhom za kruhom od Evrope pa do bijela svijeta da nisu zokice i kokice ovo napravili što su napravili. Zato bi ja preporučio zokicama i kokicama da se saberu, da svate da ovo što rade jako škodi, škodi Hrvatskoj, da nas sramoti, da je funkcija jednog predsjednika koja bi trebala biti moralna funkcija. Dakle, predsjednik bi trebao biti taj koji kad nešto kaže, onda svi stanemo i kažemo višti da to je tako. A ne da se svađa i da se e, sa političarima cijele Europe pa i svijeta nateže i drži lekcije umjesto da se i on primi priča o tome što ćemo mi sutra jesti. Pa to je zadatak jednog presjednika, jednog premijera, a ne ovo što se događa. Pogledajte što, što imamo ono. Ili imamo pljačku, prevaru, pola ministara u vladi je već pod uh, uh, uskokom, dorhom. Ona druga polovica, uh, Olaf, evropska policija, gleda šta će s njima. I na sve to još ćemo se svađati ko ko seoske rmpalije pijane, birtijske ono sa, sa ljudima iz Evrope. Nikog ne branim niti ću braniti osim pravde i istine. Da, gospodine Putino file, Ukrajina je napadnuta, u Ukrajinu su došli divljaci i razaraju ukrajinske gradove i uvijek ću biti na strani Ukrajine. I razumijem strah Finske i Švedske zbog ovoga što se događa, jer se i njima to može dogoditi i prijeti im se non stop. Pa su onda posegnuli za NATO paktom jer se boje i jer na to imaju pravo i neće pitati nikakvog svadljivca koji cirkusira i, i pravi skandale. Najbolje bi bilo zokici i kokici da kupi kilu glatkog brašna i kilu oštrog brašna pa da to zamiješa jer je, kažu bolje kad se pomiješa jedno i drugo brašno pa neki jede palačinke peče palačinke jede cijeli dan, a ne da cijeli narod gladni ispašta zbog njega